Dobro večer u Dnevniku radio televizije Novi Pazar, ja sam Zoran Maksimović. Najprije kratak pregled vesti i događaja dana. Pronađeno beživotno telo muškarca u haustoru zgrade u Novom Pazaru. Ekipa radio televizije Novi Pazar na licu mesta. Članovi foruma mladih Sandžačke demokratske partije posadili novi drvored platana kod državnog univerziteta. Danas počela primjena mera koje su propisali vlada i krizni štab. Od nadležnjih saznajemo da li mere daju rezultate. Novi Pazar i TSC odigrali 1:1 u meču 16. kola fudbalske Superlige Srbije. Sutra u većem delu dana oblačno i sveže, u Novom Pazaru temperatura do 9 stepeni. Super niska cena u salonu nameštaja Tahirović. Trpezarijski sto Axel 17.126 dinara. Trpezarijski sto Forest 17.126 dinara. Akcija traje do isteka zaliha. Zajedno stvaramo mogućnosti. Stari muškarac, čije je tijelo pronađeno danas u haustoru stare lučne zgrade u Novom Pazaru, preminuo je od posljedica srčanog udara. Potvrđeno je našoj reporterki iz hitne službe. Na licu mesta je Senada Kalić. U haustoru stare lučne zgrade u kome se trenutno nalazim danas u popodnevnim satima građani su primetili beživotno telo Novopazarca starosti oko 56 godina. Oni su to prijavili policijskoj upravi u Novom Pazaru, a istovremeno i pripadnik policijske uprave koji slučajno prolazi ovde svedočio je tom događaju. Policija je izašla na lice mesta kao i hitna služba iz Novog Pazara. Sve što su mogli bilo je da konstatuju smrt muškarca. Smrt je, kako nam je potvrđeno iz novopazarske hitne službe, ustupila usled zdravstvenih problema, odnosno usled srčanog udara. Kako nezvanično saznajemo iz novopazarske policije, najverovatnije obdukcija neće biti rađena, s obzirom dakle da se smrt nije desila pod sumnjivim okolnostima, već je u pitanju takozvana zadesna smrt. Za Dnevnik se Nada Kalić. Članovi foruma mladih Sandžačke demokratske partije su u saradnji sa radnicima javno-komunalnog preduzeća Gradska čistoća zasadili 38 platana kod državnog univerziteta u Novom Pazaru. Ovom akcijom dali su doprinos čistijem vazduhu. Akcija ozelenjavanja Novog Pazara biće nastavljene i u narednom periodu. Članovi foruma Mladi Sandžačke demokratske partije su u saradnji sa javnim komunalnim preduzećem Gradska čistoća danas postavili novi drvored u ulici Vuka Karadžića, kojom zbog nekoliko škola u okruženju svakodnevno prolazi veliki broj mladih. Posađeno je 38 sadnica platana. Ispred mladih SDP-a Dženan Škrilj kaže da imajući u vidu da se radi o ulici koja simbolizuje omladinu našeg grada, sa velikim zadovoljstvom pristupljeno je ovoj akciji. S obzirom da su 3. i 4. novembar bili svetski dan čistog vazduha i svetski dan borbe protiv klimatskih promjena, u sklopu obeležavanja tih datuma, ovo je još jedna u nizu akcija koju smo uspješno sproveli. Mi iz SDP-a Foruma mladih došli smo na ideju da realizujemo projekat da izvršimo sađenje 38 sadnica platana i samim tim potrudili se da donekle podignemo svest svih građana da svaki pojedinac i svaka ustanova i organizacija treba da vode računa o tome da što manje zagađuju životnu sredinu i doprinesu njenom očuvanju.
Sadnja drveća na omladinskom šetalištu organizovana je u saradnji sa javnim komunalnim preduzećem Gradska čistoća. Danas smo u ulici Vuka Karadžića zasadili 38 sadnice javorolisnog platana. U pitanju je dugovečna vrsta koja doživi do 500 godina. Ovu akciju pokrenuo je forum mladih Sandžačke demokratske partije, a javno komunalno preduzeće Gradska čistoća uvek je tu da podrži ovakve zdrave i ekološki orijentisane akcije. Pozvala bih i druge mlade da se i oni uključe u slično, da zajedno unapredimo kvalitet života u našem gradu. Drago mi je da su mladi dobili priliku da oplemene upravo ovaj prostor koji nekako simbolično i pripada mladima našeg grada. Ovo je bila još jedna u nizu akcija koje su se održale povodom bitnih datuma u svetskom ekološkom kalendaru koji se obeležavaju u novembru. I u narednom periodu mladi okupljeni oko Sandžačke demokratske partije, koji su svakog dana sve brojniji, organizovaće niz aktivnosti koje će imati za cilj razvoj njihove lokalne zajednice. Ministar građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Tomislav Momirović obišao je završne radove na putu u Novoj Varoši, a potom i tekuće radove na rehabilitaciji državnog puta na deonici Kokin Brod Pribojska Banja, koji su započeti u septembru ove godine. On je tom prilikom najavio i nova ulaganja države u putnu infrastrukturu ove dve opštine. Rekonstruisanu deonicu puta od raskrsnice na Branoševcu do centra Zlatara, u šta je država uložila više od 100 miliona dinara, obišao je ministar saobraćaja, građevinarstva i infrastrukture Tomislav Momirović. On je tom prilikom najavio nova ulaganja u putnu infrastrukturu Zlatarskog kraja i izgradnju kružnog toka i petlje na Branoševcu. Ovaj put nije veliki, on je nešto veći od 1 km i u njega smo uložili više od 100 miliona dinara, ali će on dati dodatni impuls da dođu investicije, pre svega u Zlatar, na Zlatar. Da cena arap se dodatno poraste, da ljudi nađu nove poslove, da plate porastu i to je smisao investicije u infrastrukturu. Koliko je završetak ove deonice značajan, pokazuje i podatak da je potražnja za placevima na Zlataru višestruko povećana, a brojni investitori već su izrazili interesovanje za ulaganje na ovoj planini. Cena placeva na našem Zlataru pre izgradnje ovog puta bila je 500 eura po aru. Na današnji dan kada je ovaj put završen, cena placeva na Zlataru ne može da se nađe nigde ispod 5 do 10 hiljada eura i više. Veoma nam je drago što nam je ministar danas obećao da ćemo otprilike do kraja leta sljedeće godine imati završen taj kružni tok koji je tačka na i, što kažu, na ovu saobraćajnicu. Ni loši vremenski uslovi ne sprečavaju vredne neimare da rade na rekonstrukciji deonice puta od Kokinog Broda do Priboja. Mi prisustvujemo i po ovim vremenskim uslovima kompletnoj rekonstrukciji puta od Priboja do Kokinog Broda, 27 km, rekonstrukcija kolovozne konstrukcije, zaštita kosina, sanacija klizišta i ovaj put je verovatno najvažniji put u ovom delu Srbije. Zahvaljujući izgradnji modernih puteva i dolasku investitora, Priboj je od potpuno devastirane opštine postao jedan od razvijenih krajeva Zlatiborskog okruga. Sve ovo što radi Vlada Republike Srbije, sve ovo što radi resorno ministarstvo je u interesu i Priboja i pomaci su vidljivi, kvalitet života je svakim danom sve bolje, investicije su na svakom koraku i u Priboju i u celoj Srbiji. Put od Kokinog Broda do Priboja povezat će Zlatar, Zlatibor i Pribojsku Banju, što će ove tri lokacije objediniti u istu turističku ponudu, pa je zbog toga rekonstrukcija puta od još većeg značaja. Nije ovim putem Priboj bliži Beogradu, nego hajde da malo promenimo pravac, Beograd je bliže Priboju. Turisti iz Beograda su bliži Pribojskoj Banji. Pribojska Banja, Zlatibor i Zlatar će sa ovim putem biti deo iste turističke ponude. Dakle, stvaramo šanse tu oko nas. Nakon obilaska radova, ministar Momirović posjetio je domaćinstvo Ilije Polića u pribojskom selu Kratovo. U mesnom centru Draga u Tutinskoj opštini je svečano pušten u rad vodovod, čija je dužina sa sekundarnom mrežom oko 30 km. Pored meštana Drage svečanosti su prisustvovali narodna poslanica u Skupštini Srbije Selma Kučević i predsjednik opštine Tutin Salih Hot sa saradnicima.
U selu Draga u Tutinskoj opštini je svečano pušten u rad vodovod čija je dužina sa sekundarnom mrežom oko 30 km. Glavna vodovodna cijev je dužine 3,5 km. Svečanosti su, pored mještana Drage, prisustovali i predsjednik opštine Tutin Salih Hod sa saradnicima te narodna poslanica u Skupštini Srbije Selma Kučević. Ovo je veoma bitan projekat za građane sela Drage, a uopšte i za nas kao lokalnu samoupravu, obzirom da smo riješili jedan veliki problem oko napajanja čistom vodom građana sela Draga. Zadovoljstvo nam je da smo završili ovaj projekat i da smo riješili jedan veliki problem. Ja bih želio da iskoristim priliku i da kažem da smo ovaj projekat zajednički radili, znači lokalna samouprava sa svojim sredstvima preko budžeta, a također i učešće građana iz sela Dragije. Znači, možemo da kažemo sve što zajednički radimo, to ćemo i završiti. Narodna poslanica u Skupštini Srbije Selma Kučević je iznijela vrlo zanimljivo zapažanje kada je u pitanju izgradnje infrastrukture. Mi danas ovdje svedočimo jednom veoma važnom činu i veoma važnom događaju za sve naše meštane ovog sela Draga. Ja smatram da u 21. vijeku zaista struja, voda, put, to su stvari koje nemaju alternativu i to je nešto što se podrazumijeva. Ja se nadam da ćemo mi uskoro dakle, ovdje dolaziti po vodima gdje će da budu ti napredni infrastrukturni projekti, gdje ćemo pričati o raznim parkovima, o igralištima, o svim dakle stvarima koje treba da budu realizovane u 21. vijeku. Ovo je stvarno jedno jači od projekata koji smo opteretili opštinu, da je mnogo smo tražili, puno napora smo imali da ovo uspemo. Zahvalio bi se i građanima na saradnju, sarađivali smo dobro, uspešno. Ovo je bila, stvarno bi se zahvalio ovako, i Draga ne bi trebala i ne bi smela zaboraviti Šemsudina Kučevića. Ovo je njegovo početno delo, na primjer kao škola, put, voda, te stvari koje su od značaja. Predsjednik režijskog odbora Rizo Demić se prisjetio kako se gradio vodovod. Ovo je zaista za nas u Dragi ovdje jedna velika svečanost. Svečanost prije svega to je nama žila kucavica, ono što se kaže, da bi opstali ovdje da živimo i jednostavno ta voda, ko nema ovdje priliku da vidi, ne zna, inače ko imao priliku da vidi, skoro pred svaku kuću je bila cisterna koja je bila obezbeđena za vodu, traktorima se vuklo i evo, skoro dva mjeseca to je prestalo, hvala Allahu, i očekujemo da će to da funkcioniše i bit će dobro. Ja bi samo se zahvalio prije svega opštini, ona je učestvovala nešto preko 200.000 evra. Draga je učestvovala sa nekih 110.000 evra ukupnog novca za ovu vodu. Ostalo su meštani prikupili, nije imalo nekih donacija drugih, to je sve isključivo ljudi. Davali su ljudi onoliko koliko nisu imali. Jednostavno, oko 750 evra je svako sa tim radovima ispred kuće, šahti, to svaki je otprilike toliko izdvojio. Davali su ljudi koji primaju socijalu. Ko ima kravu, proda kravu ili bilo šta, uglavnom, tolika je to bila želja i potreba za tom vodom. Izgradnju vodovoda u Dragi je započeo rahmetli Šemsudin Kučević, tada predsjednik opštine Tutin. Nastavio je njegov nasljednik na tom mjestu, Kenan Mašo Hot, a završetak radova je uslijedio u mandatu aktualnog predsjednika opštine Tutin, Saliha Hota. Vodovod je koštao preko 300.000 eura, a od toga je opština uložila oko 200.000. Građani su uložili oko 110.000 eura, a mještani iz Drage koji žive u dijaspori uložili su ostatak novca. Izgradnju sekundarne mreže su uglavnom unutar sela uradili mještani ovog sela.
Protekla 24 sata lekarima u COVID ambulanti Doma zdravlja u Novom Pazaru javilo se 96 osoba, od tog broja njih 54 javilo se lekarima prvi put zbog simptoma sličnih koronavirusu. Brzim antigenskim testom u ambulanti je testirano 54 osobe, od čega je njih 16 bilo pozitivno na koronavirus. U bolnici je zadržano 8 pacijenata, a otpušteno 2 pacijenta. Na bolničkom lečenju nalazi se 78 COVID pacijenata. Jedna osoba je transportovana u tercijalnu zdravstvenu ustanovu. U protekla 24 sata od posljedica koronavirusa preminule su 4 osobe, jedna iz Novog Pazara i 3 iz Raške. Od danas počinje primjena novih mera. Prema novoj uredbi koju je usvojila Vlada Republike Srbije, posjedovanje COVID propusnica obavezno je od večeras u 20 sati u svim ugostiteljskim objektima. Istovremeno, učenici su na produženom jesenjem raspustu. Da li ove mere već daju efekte i kakva su očekivanja? Sa nadležnjima razgovara naša Senada Kalić. Tako je, Zorane, za nešto manje od jednog sata boravak u ugostiteljskim objektima licima koja ne poseduju ovakav dokument, odnosno zeleni COVID certifikat, COVID pasoš ili COVID propusnicu, bit će onemogućen. Radno vreme u ugostiteljskih objekata je neograničeno. Sve ovo odlučila je vlada i Republički krizni štab. Ujedno počeo je i jesenji školski raspust za sve učenike i on je produžen i to je takođe jedna od novih mera. U kolikoj meri ove mere daju očekivane rezultate i šta očekuju nadležni, razgovaram sa doktorkom Majdom Iković, portparolkom Zavoda za javno zdravlje. Doktorka Iković, od danas na snazi nove mere, da li su one već dale rezultate? Pa imali smo pre svega kod nas u gradu, ne govorimo o teritoriji Republike, već u gradu smo imali, znate, onu zabranu skupova, svadbi, veselja i to je, mogu vam reći, dalo rezultate. Da nije dalo, ne bi ni očekivali, mislim, očekivali su nam velika i ovog puta. Pokazali ste digitalni zeleni sertifikat, to je dokument iz e-uprave gde imate podatke da li ste vakcinisani, zatim na tom papiru se može naći da li ste bolovali koronu i taj važi vam 6 meseci, zatim da li imate antitela koji važi 90 dana. Znači sve to može biti COVID propusnica za restorane i ugostite, sve gostiteljske objekte posle 20 časova. Da li će dati to rezultate, mi se iskreno nadamo, jer da se ne nadamo, to verovatno medicinski krizni, deo medicinskog kriznog štaba ne bi ni preporučio, tako da se mi zaista nadamo, a imamo znači dve solucije, ili ćemo poštovati mere, nositi maske, održavati distancu, biti u manjim skupovima ili ćemo se vakcinisati. Jedno od te dve mere moramo se pridržavati. Da li se već javljaju zainteresovani da se interesuju za vakcinaciju, za neke druge vrste testova? Već od septembra, kad je bio onaj veliki pik kod nas, kada smo imali veliki broj obolelih, veliki broj zaista i smrtnih ishoda, početak vakcinacije išao jednom uzlaznom putanjom gde je to išlo malo brže i bili smo relativno zadovoljni. Još uvek smo relativno zadovoljni, može to bolje i mi očekujemo da će biti bolje, jer zaista ne možemo prevazići ovu situaciju, ne možemo pobediti ovaj virus koji je i dalje među nama, koji će biti još dugo među nama, koji mutira, znači iz talasa u talas, sada se najavljuje Delta plus soj koji kažu da je još, da je težu kliničku sliku, da je još smrtonosniji, da se brže prenosi, tako da jedini izlaz što se tiče naučnog dela medicine daje samo vakcina i zato ovog puta apelujemo prvenstveno na mlade, jer se oni najviše zadržavaju u većim skupovima da se vakcinišu, jer mi sa starijom populacijom zaista nemamo problema, oni su vakcinisani i uredno i revakcinisani, čak su i booster doze primili, tako da očekujemo da će nas i mladi ovog puta poslušati i da će ovo polako ići svojim tokom, onako kako mi zaista želimo, u stvari onako kako mora.
Virus je i dalje među nama, prisutan je, zbog toga i mutira, najavljuju se i neke njegove nove verzije. Sa druge strane, već danas imamo umanjen i nešto manji broj onih koji su se javili našoj COVID ambulanti. S odnom svemu tome, kakva je trenutno epidemiološka situacija, doktorka? Pa svi parametri koje pratimo da bi procenili epidemiološku situaciju su u blagom opadanju. Znači, sa jučerašnjim danom imali smo 100 pregleda u COVID ambulanti, znači 96 u COVID 1 i 22 pregleda u COVID 2 ambulanti, a samo se vratimo unazad 20 dana gde smo imali preko 400 pregleda dnevno. Tako da broj pozitivnih je takođe manji, zadnji PCR pozitivnih bilo je oko 16%, a kada smo imali pik u septembru, to je bilo blizu pola pozitivnih u odnosu na poslate. Antigenski pozitivni je takođe manje i ono što nas ovog trenutka ohrabruje jeste i nadamo se da će i ovaj mini raspust malo stopirati transmisiju virusa, naročito prema deci. Među decom i njih i prosvetnim radnicima, naravno. Tako da očekujemo da se to malo zaustavi, jer ovog puta imali smo bolesnu decu, nažalost imali smo decu i na respiratorima, imali smo i smrtne ishode, dok u onom prvom talasu deca su bili samo prenosioci. Nadamo se da će u buduće biti samo sporadični slučajevi dece i da će ovo polako krenuti nekom niz putanjom, da polako prevaziđemo ovo i da pobedimo ovaj virus, ali prvenstveno vakcinacijom i poštovanjem mera. Hvala vam, doktorka, na ovim informacijama. Dakle, kako ste mogli čuti od doktorke Majde Iković, portparolke Zavoda za javno zdravlje, poštovanje mera, ali prvenstveno imunizacija, jesu ključ za rešenje situacije u kojoj se nalazimo već jedan duži vremenski period. Ostala sam dužna da kažem još da će se deca posle ovog produženog jesenjeg školskog raspusta u klupe vratiti 15. ovog meseca, odnosno već naredne nedelje. Za Dnevnik se Nada Kalić iz centra grada. Zorane. Hvala našoj Senadi Kalić koja se javila iz centra Novog Pazara sa detaljima o novim COVID merama. Nastavljamo dnevnik. Prva novembarska akcija dobrovoljnog davanja krvi biće održana sutra od 9 do 14 sati na Državnom univerzitetu u Novom Pazaru. A očekuje se da će se studenti, ali i svi humani građani odazvati u velikom broju. Neophodno je svakog meseca obezbediti 130 jedinica krvi za opštu bolnicu u Novom Pazaru. Predstavnici poljoprivrednih udruženja iz Novog Pazara dobili su danas vrednu mehanizaciju koja će njihovu poljoprivrednu proizvodnju unaprediti, a za koju su iskazali potrebu na Skupštini Međuopštinske unije poljoprivrednih proizvođača. Shodno visini budžeta nabavljena je tražena oprema. Zahvaljujući konstantnom povećanju gradskog budžeta za poljoprivredu, iz godine u godinu novopazarski poljoprivrednici dobijaju savremene mašine za pospešivanje proizvodnje. Tako su i danas dobili vrednu mehanizaciju koja će im, kako tvrde, mnogo značiti. Znači će puno. Mnogo će značiti za poljoprivredu, za sebe, što kažem, za svoje potrebe lične. Čime se bavite? Šta radite? Poljoprivredu. Malo kukuruza, malo pšenice, kupus, tako tu. Ja dobijam konkretno sitnilicu, 1,65 m, a iz mog udruženja dobijamo danas i setvo spremač. Za neki dan će biti prskalice za voće i tako. To nam znači mnogo. To je nama dovoljno, što kaže, jedan mali znak pažnje, a ovo je baš dosta za nas poljoprivredne proizvođače. Tu je kosačice, setvo spremači, rotacione freze, onda plugovi, selice za krompire, s obzirom da smo u škripcu sa radnom snagom, ta jedna mašina koja seje krompir mora da zameni najmanje 10 ljudi danas na polju. Bitno je za danas da ovu opremu koristi više poljoprivrednika, zato vidite da tu stoji pravilnik i ugovor lice koje zadužuje udruženje potpisuje sa Međuopštinskom unijom poljoprivrednih udruženja. Ugovor o načinu korišćenja i održavanja, jer u pravilniku i ugovoru stoji da za svaki radni sat poljoprivrednik je obavezan da plati iznos količinu novca koja ostaje u udruženju da održavanje mašine koju koriste, da ne ostane na kraju da nema čim da se servis sira ili uradi ili ostalo što je bilo potrebno. Danas u 10 sati, odnosno prva grupa koju delimo, to su plugovi, setvo spremači, rotacione kosačice, međuredni motokultivator, a u 12 sati će doći
mehanizacija, odnosno za zaštitu biljnih kultura i prihranu i redovno džubrenje rasipači veštačkog džubriva. I narednih dana biće podeljena ostala mehanizacija koja je nabavljena od opredeljenog novca iz gradskog budžeta. Sutra imamo podelu koja počinje od 9:30 pa traje do 17:00, a to je 30 i nešto metalnih pocinkovanih konstrukcija. Počinjemo od Mura Lukara, pa onda od Požege, Jerke, Vučinića do Belih voda. I imamo još jednu zadnju podelu koja će biti, ne damo tačno, zavisno koliko ćemo izgubiti vremena u motokultivatorima i ostalima, imamo mehanizaciju za pripremanje stočne hrane. Zato nije žurba jer sad niko neće da kosi, ali uglavnom do kraja naredne nedelje sve će biti podeljeno i prvi put će biti celokupan program realizovan i jedan od najuspešnijih u ovoj godini. Rifat Efendija Fejzić ponovo je izabran za reisa Islamske zajednice u Crnoj Gori na izbornoj skupštini posebnog izbornog tela za izbor reisa održano juče u Podgorici. Kao kandidat 12 Mežlisa i jedini kandidat za reisa Rifat Efendija Fejzić tajnim glasanjem dobio je 45 glasova od 47 prisutnih članova izbornog tela koje čine članovi Sabora, Mešihata i Islamskog vijeća Islamske zajednice u Crnoj Gori. Uoči početka zasedanja prisutni su proučili fatihu za duše predsjednika Međlisa Bijelopolja Harisa Kurćehajića, bivšeg muftiju Islamske zajednice u Srbiji Muamera Zukorlića i bivšeg muftiju Islamske zajednice Kosova doktora Ređepa Boje. Nakon izbora za novi šestogodišnji mandat, Reis Fejzić poručio je da će nastaviti sa unapređenjem verske infrastrukture i podmlađivanjem kadrovskog potencijala. Naglasio je zadovoljstvo učešćem žena u izbornom procesu. Rifat Fejzić funkciju Reisa obavljao od 2003. godine. Završio je Islamski fakultet Univerziteta Dokuz Eylul u Izmiru. Govori turski jezik, oženjen je i otac troje dece. Delegacija Bošnjačkog nacionalnog vijeća posjetila je danas novoizabranog koordinatora Turske agencije za saradnju i koordinaciju TIKA u Beogradu, gospodina Mehmeta Mete Anača. Predsjednica vijeća Jasmina Curić poželjela je uspeh u radu i upoznala novoizabranog koordinatora TIKE sa nadležnostima Bošnjačkog nacionalnog vijeća, najvažnijim aktivnostima, programima i projektima koje vijeće aktivno realizuje. Kako je saopšteno, Bošnjačko nacionalno vijeće i TIKA imaju višegodišnju saradnju na programima u oblasti kulture i obrazovanja, koja je rezultirala velikim brojem uspešno realizovanih projekata u Sandžaku. Cilj ove posete bio je upoznavanje sa trenutnim aktivnostima i projektima Bošnjačkog nacionalnog vijeća, kako bi se nastavila i unapredila saradnja između vijeća i TIKE. Predstavnici Bošnjačkog nacionalnog vijeća izrazili su zahvalnost na dosadašnjoj pomoći u mnogim projektima koje je TIKA financijski podržala. Ispred Bošnjačkog nacionalnog vijeća sastanku su, pored predsjednice vijeća Jasmine Curić, prisustvovali i dr. Fuad Bačićanin, potpredsjednik, i Mirza Hajdinović, sekretar vijeća. U okviru projekta Dijalog kafe mjesto susreta, Novi Pazar je bio domaćin karavanu Dijalog kafea, odnosno mladima iz Beograda i Novog Sada. Cilj programa je međusobno upoznavanje, druženje i stvaranje novih veza, ali stvaranje osnova za razvoj institucionalne saradnje između omladinskih organizacija na nacionalnom nivou. Novi Pazar je drugu godinu zaredom grad domaćin karavana kao grad mladih, ali i grad bogate kulturne baštine, koji i u turističkom pogledu ima mnogo toga da ponudi. U multietničkim sredinama posebno je izražena potreba za unapređenjem dijaloga između različitih grupa u lokalnoj zajednici kao i za komunikacijom sa drugim gradovima u Srbiji i svetu. Susreti mladih iz različitih gradova u okviru koncepta karavana mladih Dijalog kafea u razgovorima i neposrednoj komunikaciji doprinose razbijanju predrasuda i obogaćivanju za nova znanja i iskustva. Verujem da je to platforma da u neposrednoj komunikaciji, direktnom dijalogu oni dođu do različitih oblika institucionalna saradnja. S druge strane, mladi su najbolji promoteri svojih sredina, najbolji ambasadori. Oni neformalno komuniciraju i na taj način stvaraju veze saradnje i promovišu suštinski interkulturalni dijalog.
Mladi imaju sposobnost da uspostave veze izvan vlastite grupe i ovaj projekat ih podstiče da postanu aktivni akteri demokratskog razvoja. Sama činjenica što Novi Pazar ima ovako razvijen sistem omladinske politike, što čiji prilog govori, dakle, dijalog kafe, govori u prilog tome da mi imamo mnogo da naučimo od Novog Pazara i da želimo da ta znanja i iskustva prenesemo i u naše zajednice, da li je to Beograd, da li je to Novi Sad, da li je to neki drugi deo Srbije, da na taj način unapredimo, da kažemo, omladinsku politiku i na nekom nacionalnom nivou. Dijalog kafe je istovremeno mehanizam kulture i turističke promocije Novog Pazara i platforma za negovanje kulture dijaloga i demokratskih vrednosti. Ovo je nešto što je zaista dragoceno. U vreme kada smo, evo, skoro već godinu i po dana otuđeni, razgovor, zagrljaj sa prijateljima iz Novog Pazara je nešto što vas oplemeni i ja mislim, bez obzira na sve ostalo, shvatamo koliko je važnost komunikacije među ljudima. Jedan od ciljeva je stvaranje osnova za razvoj institucionalne saradnje između omladinskih organizacija na nacionalnom nivou. Ovo je još jedan primjer da je Novi Pazar grad dobri domaćina i da u Novom Pazaru svi vole da dođu, i još jedan primjer da saradnja sa svim i institucionalnim i nevladinim sektorom u celoj zemlji funkcioniše. Danas imamo predstavnike različitih organizacija koje će se upoznati sa radom organizacija za mlade u Novom Pazaru, i nadam se da ćemo zajednički pripremiti neke nove aktivnosti, da će se izroditi neke nove ideje, predlozi, i da ćemo u budućnosti nastaviti da radimo zajedno. Podsećamo da program Karavana Dijalog Kafea podržava Ministarstvo državne uprave i lokalne samouprave Republike Srbije, a realizuje grad Novi Pazar u saradnji sa Centrom Duga i Udruženjem za Ujedinjene nacije Srbije. Umetnost u multikulturalnoj zajednici bila je tema edukativne radionice koju je organizovao Novopazarski muzej RAS. O ovoj temi govorili su univerzitetski profesor i akademski slikar Ervin Ćatović, urednica izložbenog i tribinskog prostora Galerije multimedijalnog centra Amra Hođić-Jejna i istoričarka umetnosti, inače muzejska savjetnica Svetlana Čeković. Koncept različitosti je vekovna karakteristika Novog Pazara kao multikulturalne sredine. Stoga je ova tema, prema rečima univerzitetskog profesora Ervina Ćatovića, od posebnog značaja. Mislim da upravo ta krucijalna stvar jeste da bogatstvo različitosti implementira i daje jedan bogat sadržaj i u savremenoj umetnosti danas. To možemo vidjeti i u postojanju velikog broja akademskih stvaraoca, umetnika, zatim kulturnih institucija, udruženja umetnika, onda likovnih kolonija i sijaset sadržaja, ne samo kroz likovnu umetnost, nego i kroz kulturu uopšte. Govoreći o ulozi likovnih kolonija u promociji interkulturalizma u Sandžaku, urednica izložbenog i tribinskog programa Galerije multimedijalnog centra u Novom Pazaru, Amra Hođić-Jejna, istakla je da kulturnom razmenom svi postajemo bogatiji. Znamo da uvek imamo učesnike koji su iz različitih zemalja, različitih okruženja, i uglavnom oni dolaze iz nekih homogenih sredina koje nisu poput Novog Pazara. I upravo je to bogatstvo naših likovnih kolonija, da prosto razmenimo iskustva i da na kraju ljudi vide kako je živjeti u jednoj ovakvoj multikulturalnoj sredini i da li je u stvari moguće naučiti nešto više o ljudima koji su manjinski u jednoj zemlji poput Srbije. Tako da su to neka pitanja koja otvaramo u ovom razgovoru i pokušat ćemo da damo neke odgovore. Bogatstvo preplitanja kultura je sinonim za Novi Pazar, kaže direktor muzeja Fuad Bačićanin. Umjetnost se u našem kraju razvijala nekada kao kaligrafija, od pisanja kako u islamskoj kulturi, tako i u pravoslavnoj kulturi. Ovdje su zaista, možemo reći, nastala najljepša umjetnička djela od kojih mi neka čuvamo ovdje u muzeju. Da li su to levhe, da li je to Vukanovo evanđelje koje je ovdje nastalo na našem prostoru, Novom Pazaru, i sve do dan dana se ta umjetnost preplitala, razvijala i širila. O umjetnosti u multikulturalnoj sredini pred prisutnim studentima i stalnim posjetiocima
Govorila je i savjetnica muzeja, istoričarka umetnosti Svetlana Čeković. O fudbalu, fudbalu, košarci, odbojci, Miljane, hoćemo li ovim redom u sportskom bloku dnevnika? Pa otprilike tako, a večeras u Screen Sportu još o nekim stvarima, pre svega o dobrim rezultatima sportista rekreativaca na istambulskom polumaratonu i još nekim stvarima. Fudbaleri Novog Pazara i gostujućeg TSC odigrali su nerešeno 1-1 utakmici 16. kola Superlige Srbije. TSC je šesti na tabeli elitnog takmičenja sa 22 boda, dok je Pazar i dalje na poslednjem 16. mestu ima 10 bodova. Pred oko 1500 gledalaca na gradskom stadionu, Pazarci su poveli iz prve velike šanse. Korner sa desne strane izveo je Nikola Vlajković, golman TSC-a Nenad Filipović i njegov saigrač Saša Tomanović zajedničkim snagama zaustavili su šut Almir Aganspakić, ali je na pravom mestu u tom 12. minutu bio spretni Bojan Čečević, 1-0. Usledile su dve prilike za goste. Najpre glavom pretio Saša Tomanović, posle kornera Mihajla Banjca, da bi Banjac potom uposlio Đura Zeca, čiji udarac iz povoljne pozicije nije bio precizan. Finiš prvog poluvremena pripao je plavima. Vlajković i Slobodnjaka probao šuca oko 25 metara, Filipović je uspešno intervenisao, dok je akciju ponajboljeg na terenu Čečerića i prvog strelca Novog Pazara Aganspakića, koji je napravio dobar posao na desnom krilu i asistirao, propustio da na bolji način kruniše Stefan Dimić. Na odmor se otišlo s minimalnom prednošću Čete Dragana Radojčića. U 60. minutu viđeno je prvo veće uzbuđenje u nastavku. Danko Kiković pronašao Aganspakića, koji nije uspio da postigne 7. gol u sezoni. Kazna je stigla 8 minuta kasnije. Korner sa desne strane izveo je Zec, a lopte u mrežu zakucao Stefan Vukić, 1-1. U sudijskoj nadoknadi Vukića je proigrao bivši igrač Pazara Dušan Stojiljković, ali je strelac izjednačujućeg pogotka pogodio stativu. Rezultat se nije menjao ni nakon poslednjeg opasnog napada Novog Pazara, kada Igor Maksimović asistirao Stefanu Lončaru, koji je izblokiran. Vukić sigurno čovjek koji je davao toliko golova glavom da ga ostavimo samog, i to u najopasnijem dijelu terena. To moram da vidim i da analiziram sa momcima, ne preostanem ništa drugo. Bitno je da smo konkurentni sa svima. Šta da radimo? Mi smo najviše željeli ovu pobjedu. Nisam zadovoljan rezultatom, s obzirom da imamo ambicije koje su poznate vezano za izlazak u Evropu, a da bi to ostvarili moramo da pobeđujemo. Novi Pazar u 17. kolu gostuje Pukaričkom, a TSC dočekuje ekipu Metalca. Klub malog fudbala Novi Pazar ostvario je četvrtu pobedu u tekućem prvenstvu. U četvrtom kolu prve fudbal lige Srbije, to jest u petom, tim Miloša Todorovića savladao je na domaćem terenu ekipu Wintersporta sa 3:2. Utakmicu u sportskoj hali Pendik pratilo je oko 200 gledalaca. Počela je odavanjem počasti potpredsjedniku Narodne skupštine Srbije i predsjedniku Stranke pravde i pomirenja Muameru Zukorliću, koji je umro u 52. godini. Na terenu je potom viđen atraktivan futsal, a Wintersport je poveo u 11. minutu posle akcije Vladimira Ristića i Milana Maksimovića, koju je krunisao Uroš Dušanić. Preokret je usledio nakon preciznih šuteva Eldina Ćorovića iz kaznenih udaraca dosuđenih zbog akumuliranih prekršaja Nišlija u 17. i 18. minutu. Prvi je dosuđen zbog igranja rukom Dejana Aneva, drugi je iznudio upravo Ćorović, kojeg je na nedozvoljen način zaustavio Maksimović. Ristić je u 20. minutu izjednačio na 2-2, što je bio rezultat na kraju prvog poluvremena. Četvrtu pobedu Pazarcima u isto toliko mečeva ove sezone doneo je mladi reprezentativac Srbije Ensa Ređović, koji je u 34. minutu na efektan način krunisao akciju Aldina Ređovića i Elvedina Sadovića. Loznica Grad 2018, Vranje i Novi Pazar su na vrhu tabele sa po 12 bodova, s tim što Vranjanci i Pazarci imaju po meč manje, dok je Wintersport na 8. poziciji sa 3 boda. Startovali smo dobro, 3 pobede, i sada smo na ovu ekipu dobili mnogo veliko breme favorita. Ekipa se jeste izborila s tim, bilo je teško, pa smo promašili mnogo šansi u prvom poluvremenu. Iz bukvalno dva šuta mi primimo dva gola. Vratili smo se opet. Šta je tu je, idemo dalje. Mi smo se skupili tako kako smo se skupili ove godine. Borba nam preostaje teška za opstanak u ovom trenutku, jer imamo 3-4 poraze, imamo loš raspored. Novi Pazar u derbiju 6. kola gostuje Vranju, dok Wintersport dočekuje Loznicu Grad 2018. Košarkaši Slobode pobedili su Užicu ekipu Novog Pazara sa 97-72 po četvrtinama 22-19, 30-20, 23-14 i 22-19 u utakmici 7. kola Košarkaške lige Srbije. Užičane, koji su sada usamljeni na vrhu tabele sa 6 pobjeda i porazom, do triumfa je predvodio Aleks Ilić sa 27 koševa, a sledili su ga Đorđe Dimitrijević sa 18 poena i Aleksandar Ilkić sa 11 poena i 7 asistencija. Mislim da neka jača odbrana i tranzicija su nas doveli do ovakvog rezultata koji je na kraju.
Drago mi je što smo još jednu pobedu ostvarili, što su i mlađi igrači takođe dobili priliku. Nadao sam se da možda dobijemo. Dobar je pristup bio prvenstveno u nekim odbrambenim zadacima. I mislim zaslužena pobeda Slobode večeras. Pazar želim sreće u nastavku. Ono gde smo imali dobrih minuta danas, to je, kažem, koncentracija neka u odbrani i na to smo i pravili razliku na neke lagane poene iz kontranapada. Kod Pazaraca, čiji je skor sada 3-4 pa se nalaze u grupi timova plasiranih između 10. i 13. mesta, najefikasniji su bili Bogdan Mikavić i Altin Islamović sa po 15 koševa, dok je poen manje upisao Fahrudin Manjgafić. Vrlo težak poraz. Nismo uradili ono što smo se dogovorili u slačionici. Došli smo bez prvog playmakera. Ovo je neka slika trenutna gde, kažem, pokušamo, dođemo do nekog nivoa i onda se desi opet neke stvari, opet, kažem, opet danas, koja je protiv Tamiša. Do zadnjeg časa nismo znali da Amerikanac neće biti u autobusu, on se nije pojavio. Kažem, da ne ulazimo u detalji i ne tražimo alibi nikakav. Novi Pazar u osmom kolu dočekuje ekipu Dunava i Starih Banovaca, a Sloboda gostuje Zdravlju iz Leskovca. Odbojkaši Novog Pazara izgubili su od Borca iz Starčeva sa 1-3 po setovima 21-25, 25-15, 15-25 i 21-25 u utakmici četvrtog kola Prve lige Srbije. Pred oko 150 gledalaca u dvorani Sportske akademije Doš goste do trijumfa predvodio Bojan Poznić sa 16 poena, a sledili su ga Nemanja Dukić i Vladimir Kneževica po 13, Nikola Ražnatović sa 10 i Nenad Madić sa 9 poena. Dobro je što nismo izgubili bodu, dva seta ili utakmice, onda smo već u problemu jer smo već kiksnuli pretošlo kolo, a nama je cilj da se odmah vratimo u superligaško društvo. Ova ekipa ima kvalitet i još se sklapaju kockice, nije to to. Ali nadam se da hoće utakmicu, pokazujemo taj neki kvalitet i nadam se da neće biti problem do kraja sezone. Iako je tek počela, ima dugo da se igra. Najefikasniji kod Pazaraca bili su Samet Pruševica 16, Elvir Zukovica 11 i Marko Božovica 10 poena, dok su Samet Halilović i Kemal Šećeragić upisali 9, odnosno 8 poena. Četvrti set, 19-19, rezultatska klackalica i kao da danas je neko isključio, 24-19. Mislim da ovoj našoj ekipi te takve stvari ne bi trebalo da se dešavaju. Znači imamo se igrali i super ligu, znači imamo iskustva. Borac koji je favorit za prva tri mesta koje vode u elitu sa tri pobede i porazom ima četvrti učinak u ligi, a Novi Pazar je na devetoj poziciji sa skorom 1-3. Novi Pazar u petom kolu gostuje Novom Sadu, dok Borac iz Starčeva dočekuje tim Smedereva. Sutra u većem delu dana oblačno i svežije, najniža temperatura od 4 do 9 stepeni, a najviše od 9 do 15 stepeni. U Novom Pazaru oblačno, povremeno sa kišom, minimalna temperatura 3, maksimalna dnevna 9 stepeni. Na kraju smo dnevnika i posjećamo se vesti dana. Pronađeno beživotno telo muškarca u haustoru zgrade u Novom Pazaru. Ekipa Radio Televizija Novi Pazar na licu mesta. Članovi Foruma mladih Sandžačke demokratske partije posadili novi drvoret platana kod državnog univerziteta. Danas počela primjena mera koje su propisali vlada i krizni štab. Od nadležnih saznajemo da li mere daju rezultate. Novi Pazar i TSC odigrali 1-1 u meču 16. kola fudbalske Superlige Srbije. Sutra u većem delu dana oblačno i sveže, u Novom Pazaru temperatura do 9 stepeni. Toliko o dnevniku Radio Televizije Novi Pazar. Hvala za pažnju i doviđenja.